Premijer Vučić obišao radove na obnovi škole. Premijer Vučić u poseti Panasoniku u Svilajncu. Premijer razgovarao sa studentima. I tako u nedogled. Od 17. januara, kada je objavio da će biti izbora, predsjednik vlade skoro svakog dana bio na nogama i obilazio investitore, radove i otvarao fabrike. I to su sve prenosili mediji. Sjećate se možda recimo najave obnova toaleta i krečenja po zdravstvenim institucijama. Nešto slično čini mi se da je bilo pominjeno i kad je reč o školama. I to je bio, čini mi se, dobar uvod, jer retko šta može biti tako zgodna prilika za prikazivanje u javnosti. Transparentnost Srbije je, analizirajući aktivnosti javnih funkcionera tokom kampanje za izbore 2014. utvrdila da je u poređenju sa istim periodom prethodne godine prisutnost pojedinih funkcionera povećena za 400%. Situacija se ponavlja i ove godine, pa smo već imali prilike da vidimo kako ministar pravde Nikola Selaković otvara urbani džep na Vračaru, a čelni ljudi Beograda obilaze Vojvodinu. Ovakve promotivne aktivnosti ne mogu biti sankcionisane ni po jednom propisu. Dakle, ono što može da se kazni, to je kršenje direktno normi iz Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Primjer radi, ako neki ministar sedne u auto službeni ili predsednik opštine i ode na partijski miting. To je kažnjivo, naravno, ali izuzev nekih funkcionera koji uživaju najviše stepene zaštite, bezbednosti, dakle, ministar unutrašnjih poslova, verovatno premijer. Kao i na ranijim izborima od 2004. godine, Skupština nije formirala nadzorni odbor koji je zadužen za takve slučajeve. Znači, nadzorni odbor Skupštine prati rad funkcionera i tamo gde oni svoju funkciju zloupotrebljavaju u političke svrhe, nadzorni odbor donosi za njih prekršaje, odnosno kažnjava ih, izriče mere i tako dalje. Ovakav odbor nije formiran, iako je predviđen zakonom o izboru narodnih poslanika koji je donet pre 12 godina. Ipak u pravilniku u obavezama pružalaca medijskih usluga stoji da je zabranjeno prikriveno emitovanje predizbornog programa u vidu informativnog ili druge vrste programa. U regulatornom telu za elektronske medije kažu da ovakve slučajeve beleže. Samo znači pružalci medijske usluge moraju da vode računa, urednici, vraćamo se opet na urednike, moraju da vode računa kada se neki političar pojavljuje u ulozi funkcionera, a kada u ulozi političara. I na taj način mora da obeleži program. Ne sme da dođe, da kažem, do toga da običan gledalac koji gleda bude zbunjen i da ne zna da li je on sad političar ili je funkcioner i o čemu on priča. Ali do toga dolazi gospodin Janković svakodnevno. Pa da, ali ne znam konkretno na što mislite, zato što mi smo to sigurno i zabeležili prvi put kada to dođe do nekog drastičnijeg kršenja, odnosno učestalijeg, i tako mi ćemo sigurno da reagujemo. Ipak, praksa je pokazala da su zbog neregularnog ponašanja tokom predizborne kampanje u posljednjih 12 godina izrečene samo 3 kazne, i to mere upozorenja. U Makedoniji i Crnoj Gori usvojene su propisi koji regulišu ovu oblast. Izborni zakonik koji je donet u Makedoniji brani državnim institucijama da tokom kampanje organizuju ceremonije otvaranja realizovanih projekata ili postavljena kamena temeljca na projektima koje država finansira. U izbornoj kampanji funkcioneri na vlasti ne mogu ni da isplaćuju vanredne isplate plata, penzija, socijalnih davanja ili transfera. Jedino je kod nas izgleda sve dozvoljeno.